koji sam ja najavio, rekao da će biti utorak i bolje sam obaviješten od osmice i od ose. Ovako, prijavljam povredu člana poslovnika 125 koji kaže: skupštinskoj sali postoji izdvojena govornica. Ovu govornicu koriste predsjednik Republike, potpredsjednici Republike, predsjednici i potpredsjednici Narodne skupštine, predsjedavajući Vijeća naroda, predsjednik Vlade, ovlašteni predlagači, izvjestioci akta, osim Vlade i narodnih poslanika, te gosti kad se obraćaju Narodnoj skupštini. Nažalost, ja sam pripremio jednu vrlo ozbiljnu diskusiju od Čerčila i kralja Aleksandra do danas i mislim da će biti vrlo poučna. Nijedna diskusija nije bila, mi ovdje slušamo 10 sati monolog Milorada Dodika, a gospodin Borenović i Šarović koji su ovdje gosti nemaju prilike da odgovore. I gospodin Dodik, evo našao se ime, sudija koji ga slobodio zvao se Spasoje Keleman. I on je slobodio Dodika nakon razgovora koji imao na ranču Janjetovića, vlasnika Tamarisa. Tu je bio prisutan Čađo i još neki ljudi da ih ne nabrajam. Tužilac je bio Milenko Delić. A ne gospodin Dodik kaže da li je tačno da njegova firma Igokea od strane inspektora Krsmanovića bila kažnjena zbog zloupotreba i neplaćanja poreza za policiju toku rata kad je trgovao cigaretama, alkoholom i kafom. Dakle, hoću da se vratim ozbiljno raspravi. Ovo nije pijaca, gledaju nas milioni ljudi. I mene je nekad sramota što nismo otvorili ni jednu raspravu, a 18 je časova. Skupština se pretvorila u monolog jednog ili dvoje ljudi koji dolaze ovdje i imaju monopol. I ustaju svako 5 minuta, mi nismo otvorili ni jednu diskusiju. Prvi za diskutanti, molim vas da se vratim ozbiljnim temama, jer možemo večeras, vjerujem, naći smjernice kojim putem treba da ide Republika Srpska i šta je to patriotizam. Je li patriotizam reći da Hodžar Lauču i da je Sarajevo balkanski Teheran, ili je patriotizam stvoriti pravnu državu i vladavinu prava koja će štititi sirotinju i koja će najsiromašniji biti najviše zaštićeni? Šta je patriotizam danas? I treba li ovoj državi sva tri naroda, četiri jahača apokalipse, Dodik, Bakir, Čović i međunarodna zajednica? Smatram da ovaj nakaradni sistem treba razoriti, parafraziraću Cicerona koji je rekao: Kartagina de lenda mest. Smatram da Kartaginu treba razoriti, a ja smatram da treba ove lažne patriote poslati na smetnište istorije, da ovaj nakaradni sistem treba uništiti i da trebamo se okrenuti privredi, ekonomiji, demografiji, zaustavljanju iseljavanja stanovništva i suštinskim pitanjima, a ne o priči da ima dovoljno janjaca da se kupe Banja Lučani. Nadam se da je ovo čuo svaki Banja Lučan i da će ih kazniti iduće godine.